turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je da grčki premijer Kyriakos Mitsotakis za njega više ne postoji. Turski predsjednik je optužio premijera Grčke da je tokom posete Sjedinjenih Američkih Država pokušao da blokira prodaju borbenih aviona F-16 Turskoj. Dogovorili smo se da ne uključujemo treće zemlje u naš spor sa njim. Uprkos tome, prošle nedelje, on je tokom posete Sjedinjenih Američkih Država govorio u Kongresu i upozorio ih da nam ne daju F-16, rekao je Erdogan na konferenciji za novinare. Posle sednice turske vlade, prenosi Reuters. Erdogan je rekao da će Sjedinjene Američke Države verovatno odlučiti o prodaji lovaca bez konsultovanja grčkog premijera. On za mene više ne postoji. Nikad neću pristati da se sastanem sa njim. Nastavit ćemo dalje sa časnim političarima, rekao je turski predsjednik Erdogan. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.